Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ja sam Gordana Dragutinović-Mutić na početku dnevnika Vijesti dana. Još 43 osobe zaražene koronavirusom, dvije umrle. Novi su podaci Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu. Novalić sazvao hitan sastanak s kantonalnim premijerima. Broj oboljelih od koronavirusa u svijetu premašio 20 miliona. Nasilni protesti u Bjelorusiji nakon reizbora Lukašenka za predsjednika. Još 43 osobe zaražene su virusom korona, dok su dvije preminule. Rezultat je testiranja 344 uzorka u Kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Više informacija donosi koleginica Arijana Misimović. I dalje je najviše zaraženih u Sarajevu. U protekla 24 sata taj broj iznosi 32. U Goraždu je 6 novih slučajeva, Brezi 3 i Travniku 2. U izolatoriju pod Hrastovi trenutno se nalazi 81 pacijent, a 6 ih je na intenzivnoj njezi. Dva pacijenta su preminula. Kada su u pitanju novi slučajevi u Goraždu, naime to su rezultati posljednjih testiranja u domu za stare i iznemogle osobe u Goraždu, gdje je zapravo 5 štićenika pozitivno na koronavirus i jedno od uposlenika. S obzirom da su sada testiranja završene, u ovom domu ukupno je 29 pozitivnih, među tim brojem je i troje uposlenih. Arijana, danas bi trebalo da počne s radom privremeni izolatorijum u paviljonu studentskog centra na Bjelavama u Sarajevu. Tako je, s obzirom da je izolatorij pod Hrastovima popunjen do posljednjeg mjesta, dio studentskog doma Bjelave osposobljen je da bude izolatorij privremenog karaktera. Od jutra su članovi kantonalnog kriznog štaba na sastanku upravo za studentske domove, a nakon čega će biti održana i preskonferencija za medije sa početkom u 13 sati, pri čemu će biti i više informacija. U nastavku poslušajmo detaljnije, dakle, izjavu o samom izolatoriju. Ovo je jedan vrlo funkcionalan, dobar prostor, nov, renoviran, obnovljen, tako da smo mi u suštini poduzeli sve što je potrebno da bi ovakav jedan objekat profunkcionisao u smislu opreme, u smislu pregrada, u smislu odvajanja zona. Ovaj prostor, znači, to je do 100 mjesta, planirano je 5 odjela po 20 pacijenata, u punom kapacitetu govorimo. O kojima će briniti, znači u jednoj smjeni će briniti o jednom odjelu jedan ljekar specijalista i dvije medicinske sestre. Imaće svu potrebnu podršku u smislu laboratorije i tako dalje. Informaciju o privremenom izolatoriju na prostoru gdje bi inače trebalo da borave studenti, kako su nam kazali iz studentskog parlamenta Univerziteta u Sarajevu, studenti su prihvatili sa razočarenjem. Oni imaju samo jedan zahtjev za nadležne, ukoliko on ne bude ispunjen, najavljuju proteste. U nastavku poslušajmo i ovu izjavu. Ono što za nas bilo važno jeste da se to sve okonča do 15. septembra, s obzirom da studenti svake nove akademske godine nakon ljetne pauze dolaze u studentske domove u svoje sobe 15. septembra. I istog razloga je mi tražimo od vlade i od kriznog štaba da što prije uspostave novi izolatori i da do 15. septembra naše sobe budu spremne za useljavanje studenata. U suprotnom mi ćemo organizirati proteste. Premijer Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić sazvao je sastanak tačno u 12 sati sa premijerima svih 10 kantona. Također sa članovima Federalnog kriznog štaba Ministarstva zdravstva, Federalne uprave policije, inspekcije i civilne zaštite. Na današnjem sastanku, dakle, trebalo bi se razgovarati o daljim koracima u suzbijanju širenja koronavirusa. Hvala, Arijana. U nastavku dnevnika slikom ćemo do Brčko distrikta, tamo je naša Enisa Alibalić. Enisa, kakva je epidemiološka slika u tom dijelu naše zemlje? Epidemiološka situacija na području Brčkog, kako je ocjenjuju iz kriznog štaba distrikta, je kompleksna, ali pod kontrolom. Od kraja juna, kao i u ostalim dijelovima Bosne i Hercegovine, veći je broj zaraženih, ali i veći broj testiranih.
počeo je sa radom i PCR kabinet, pa bi se u narednom periodu trebala znati konkretnija slika kada su u pitanju zaraženi, oporavljeni, ali i svi ostali podaci, a kada je u pitanju epidemija koronavirusa na ovom području. Više detalja o aktuelnoj situaciji reći će nam Akif Pezerović, šef odjeljenja za javno zdravstvo Brčko distrikta. Ovog časa imamo ukupno pozitivnih 241. Dakle, u ovom kratkom periodu sa 20 broj se povećao više nego 10-12 puta, tako da imamo 241. Posljednja informacije su da smo u posljednjem 24 časa imali 3 pozitivna. Počeo je sa radom i PCR kabinet u Brčko distriktu. Njegov rad bi u narednom periodu trebao dati konkretnije rezultate, a kada je u pitanju prisutnost koronavirusa na ovom području. Međutim, nisu počeli raditi bez problema, naime ovdje veliki broj osoblja radi pod ugovorom i kao volonteri, što je smatraju nedopustivo. Vladino pododjeljenje za javno zdravstvo predlaže novi plan rada sa sistematizacijom radnih mjesta, što bi donekle moglo riješiti postojeću situaciju. Kao i u ostatku Bosne i Hercegovine, veliki je pritisak na zdravstvo. Kažu da za sada imaju i dovoljno testova i dovoljno materijala, a očekuju da se problem sa osobljem riješi u narednom periodu. Hvala, Enisa. Tvoj socijalni radnik naziv je novog programa podrške osobama u stanju socijalne potrebe kojeg pokreće Centar za socijalni rad u saradnji sa Gradskom upravom Banja Luka. 8 socijalnih radnika bit će raspoređeno i dostupno građanima u 57 mjesnih zajednica na području Banja Luke. Cilj programa je da se stekne što bolji uvid u socijalne potrebe stanovništva nastale kao posljedica pandemije koronavirusa. Na području grada Banja Luke oko 640 porodica u stanju socijalne potrebe prima stalnu pomoć. Procjenjuje se da je uslijed posljedica pandemije koronavirusa broj osoba u stanju socijalne potrebe veći za oko 30%. Ljudi iz Centra za socijalni rad, socijalni radnici će biti na terenu u sve jednoj mjesnoj zajednici i dostupni kako bi korisnici kontaktirali i kako bismo stekli još bolji uvid u stanje socijalne potrebe na terenu. Htjeli smo da približimo našim građanima i našem stanovništvu socijalnog radnika da bi svi imali mogućnost da mu se obrate za sva pitanja vezana i socijalne zaštite. Dražen Kamalić-Begović je novi kandidat Demokratske fronte za ministra zdravstva kantona Sarajevo. Time je DF presjekao aktuelnu raspravu na relaciji SBB-a i DF-a u vezi s njihovim kandidatom Nijazom Štitkovcem. Iako su ranije poručivali da će ostati principijelni, Štitkovac je bio prvobitni kandidat DF-a za nasljednika Rusmira Mesihovića, koji je na ovoj funkciji dao ostavku. Broj oboljelih od koronavirusa u svijetu premašio je 20 miliona, objavljeno je na sajtu World Meters. Najgora situacija je u Sjedinjenim Američkim Državama, Brazilu i Indiji, koje bilježe više milionske slučajeve. Zatim slijede Rusija, Južna Afrika, Meksiko i Peru. S 5 miliona potvrđenih slučajeva zaraze koronavirusom, Sjedinjene Američke Države na prvom su mjestu u svijetu prema podacima Univerziteta John Hopkins. Međutim, zdravstveni zvaničnici smatraju da uz svaki prijavljeni slučaj postoji desetak puta više zaraženih ljudi s obzirom na ograničeno testiranje i veliki broj blagih infekcija koje nisu prijavljene. Skoro 100.000 djece u Americi u zadnje 2 sedmice pozitivno je na koronavirus, otkriva novi izvještaj Američke akademije za pedijatriju. Meksičko ministarstvo zdravlja potvrdilo je 4376 novih slučajeva koronavirusa, čime je ukupan broj oboljelih povećan na skoro 480.300. Prijavljena su i 292 smrtna slučaja. Ta zemlja trenutno je na 6. mjestu po broju oboljelih od novog koronavirusa i treća po broju preminulih.
Australijski premijer Scott Morrison izjavio je da unutrašnje granice vjerovatno neće biti otvorene prije Božića, dok je u zemlji registrovan rekordan dnevni broj smrtnih slučajeva koronavirusa. Postoje dokazi da drastične mjere blokade javnog i privrednog života u Melbourneu daju rezultate i da se broj novih infekcija u državi Viktorija usporava na najniži nivo u prethodnih 7 dana. U Viktoriji je tokom prethodna 24 časa registrovano 19 smrtnih slučajeva, a pojedine države još nisu objavile nove podatke. Predsjednik Venezuele Nicolas Maduro produžio je vanredno stanje za još mjesec dana zbog epidemije koronavirusa. Sistem 7-7 koji je Maduro uveo u Venezueli znači da će jedne sedmice biti karantin, a druge ublažavanje mjera, kao i da će ublažavanje mjera u pojedinim dijelovima zemlje biti sporije zbog epidemiološke situacije. Do danas je u Venezueli virusom COVID-19 zaraženo više od 25.000, a umrlo je više od 220 osoba. Saudijska Arabija će uskoro početi treću fazu kliničkih ispitivanja potencijalne kineske vakcine protiv COVID-19 u kojoj će učestvovati oko 5.000 dobrovoljaca, saopštilo je Saudijsko ministarstvo zdravlja. Istraživači su ranije rekli da je ova vakcina razvijena u saradnji sa kineskim vojnim istraživačkim timom, djeluje bezbedno i stvara imuni odgovor kod većine ispitanika. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan tvrdi da je ova zemlja napravila veliki napredak u razvoju vakcine protiv koronavirusa i medikamenata za liječenje od virusa. Kako je rekao, u tom se uspjelo saradnjom države s privatnim sektorom i univerzitetima. Sjedinjene Američke Države poslale su pomoć Libanu nakon razorne eksplozije, izjavio je predsjednik SAD-a Donald Trump. Tri američka aviona sa medicinskom opremom već su u Libanu, rekao je, a situaciju u Bejrutu opisao kao užasnu i još neviđenu. Na humanitarnoj osnovi to moramo da uradimo. Jedna država preživljava takvu tragediju. U Libanu su američki zvaničnici i oni kažu da takvu eksploziju nikada ranije nisu vidjeli. Mi ćemo im pomoći. Stigla su tri aviona sa uglavnom medicinskom opremom. Imamo i odličnu vojsku koja pomaže i oni su izvijestili da nikada ranije nisu vidjeli ništa slično. Dakle, to je užasna situacija, ali mi ćemo pomoći. Aleksandar Lukašenko osvojio je na predsjedničkim izborima u Bjelorusiji 79,7% glasova, čime je osvojio i šesti mandat na mjestu šefa države. Hiljade građana Bjelorusije izašlo je na ulice širom zemlje nakon što su izlazne ankete pokazale da će Aleksandar Lukašenko biti reizabran za predsjednika zemlje. Najmanje jedna osoba je poginula, a desetina je povrijeđeno u sukobima policije i demonstranata. Uhapšeno je najmanje 120 ljudi. Poljsko ministarstvo vanjskih poslova osudilo je nasilje i apelovalo je na bjeloruske vlasti da počnu da poštuju temeljna ljudska prava. Otkup povrća u Republici Srpskoj, koji će obezbijediti vlada, počinje danas. A očekuje se da bi moglo biti otkupljeno do 20 tona, rekao je ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Boris Pašalić. Kako je istakao, stimulisali su stanovništvo da u vrijeme epidemije virusa korona zasije više površina, te da ne bi bilo korektno ne otkupiti proizvedene viškove. Ovo je, kaže, bila jedna od najrodnijih godina u posljednjoj deceniji, kada je riječ o prinosima kukuruza i soje. Teško je izdvojiti neku sferu života koja je u Bosni i Hercegovini ostala pošteđena korupcije, pa tako i oblast podsticaja za poljoprivrednu proizvodnju. Milioni maraka državnog novca završili su u rukama prevaranata jer mehanizmi državne kontrole nisu bili aktivirani. Brojni poljoprivredni stručnjaci godinama upozoravaju da bez sređivanja stanja na terenu poticaji za poljoprivrednu proizvodnju neće dati očekivani rezultat i da će u velikoj mjeri to biti uzalud bačen novac. Ova upozorenja dobijaju potvrdu iskustvom novog direktora Kantonalnog poljoprivrednog zavoda, doktora Fejze Begića. Postavljen na ovu poziciju prije 2 mjeseca, Fejzić je sa inspektorima zavoda obilazio teren i tokom kontrole ovčara, koji su podnijeli zahtjeve za poticaje, bio šokiran zatečenim stanjem. Unazad 9 dana radeći na terenu, lično sam svih 9 dana boravio sa mojim uposlenicima, gdje smo zaista, vjerujte mi, brojali ovcu po ovcu, markicu po markicu i 40% već ljudi su lažno prikazali stanje na terenu. Nije to mali, lažni broj.
od 260 ovaca on ima 19 na terenu, a traži i želi od ove države da dobije podsticaj. S obzirom na to da ovčari po ovci dobiju godišnji poticaj od 30 maraka, samo u ovom jednom primjeru svjedočimo o pokušaju krađe 7230 maraka državnog novca. Kako se u registru Tuzlanskog kantona za poticaj nalazi 54 stada ovaca, to znači da je 100.000 maraka prethodnih godina ukradeno samo u oblasti poticaja ovčarstva. U vladi Tuzlanskog kantona tvrde da svake godine povećavaju obim kontrola poljoprivrednika koji dobijaju poticaje i tako sužavaju prostor za manipulacije u ovom sektoru. Znači, okončava se postupak, donosi se rješenje o zabrani ostvarivanja novčane podrške u naredne 3 godine i on kroz aplikaciju, njegov zahtjev se ne može riješiti, onemogućena je ta zloupotreba. Nažalost, prijave za poljoprivredne poticaje osim ovčarstva krcate su lažnim podacima i u drugim oblastima poljoprivredne proizvodnje, pa u cijeloj priči štetu najviše trpe oni pošteni poljoprivrednici. Ubijeđen sam da ako bismo to istinski uradili, ako nas ne bi politika i lobi spriječili na tom putu, garantujem da bi posticaj za sve naše poljoprivrednike na našem kantonu, koji su istinski radnici, koji krvavo zarađuju svoj dinar, mogli im povećati posticaj još za 30% u startu. Suspenzija na 3 godine trebala bi biti tek prvi korak. Ovakva praksa biće potpuno onemogućena tek kada se aktivira pravosuđe i svaka prevara u cijelom lancu odlučivanja, kontrole i korištenja sredstava bude krivično sankcionisana. Nastavlja se pravna bitka građana u dolini Neretvice za sprečavanje izgradnje mini hidroelektrana na ovoj rijeci. Nakon nekoliko protesta kojim je prisustvovalo više hiljada građana, na red su došli i neki novi vidovi borbe. O čemu je riječ, pogledajte u priči Adnana Demića. Vjerovatno se pitate šta reporter BHT1 radi na obalama Neretvice u Buturović polju kod Konjica. Odlučili smo biti dio radne akcije zajedno sa ekolozima za spas prirodnih ljepota ovog kraja. Pošto se mi borimo za izgradnju, protiv izgradnje 15 mini centrala na rijeci Neretvici, mi smo ponudili alternativu. Alternativa je izgradnja 15 kupališta na rijeci Neretvici. Mi smo stalno na svojim radnim zadacima, a sve sa ciljem da dokažemo da je izgradnja mini centrala i uništenje ove ljepotice zaista besmisleno i korist koju bi donijele te male mini centrale nisu ni stoti dio vrijednosti koju imamo bez njih danas. Mi smo probudili svijest građana i cilj ovih 15 kupališta umjesto 15 mini hidrocentrala je jednostavno da damo do značaja narodu Klisa, narodu koji gravitira pored rijeke Neretvice, koliku vrijednost ta rijeka ima po njihov život i njihov okoliš, i jednostavno želimo ovaj prelijepi kraj da pretvorimo u turistički raj. Građani traže raskid ugovora o gradnji mini hidrocentrala između investitora i općine Konjic, a nakon tematske sjednice općinskog vijeća i pogađate formiranja komisije, odlučeno je da se problem delegira višim nivoima vlasti. Udruženja imaju pristup da dođu, da se dogovore ponovo sa elektroprivredom, da su vrata otvorena, da diskusija, jedino se diskusiju može stvar riješiti ovako nekim visokim tonovima i zabranama, mislim da to nije civilizarano i nije ljudski. Ekolozi su zadovoljni bez obzira što do sad nisu dobili pravnu bitku koju vode, jer su, kako kažu, pokrenuli građane u dolini Neretvice i probudili njihovu svijest o važnosti prirodnih blaga. Koristan rad jedini je način za spas prirodnih ljepota koje smo posudili od svojih nasljednika. Adnan Demić, BHT1, Buturović polje. U protekla 4 dana posjetioci i gosti Avantijuna Film Festivala imali su priliku da uživaju u izuzetnim filmskim ostvarenjima, specijalnom programu i ljepotama kojima grad Bihać obiluje. Festival je završen, a utiske donosi Alen Dedić.
Na ovogodišnjem Avant and Una Film Festivalu u periodu od 5. do 9. augusta predstavljeno je više od 40 filmova sa svih strana svijeta. I ovaj put festival je okupio eminentna glumačka imena bosansko-hercegovačke scene. Divno je bilo, malo je vrijeme to pokvarilo ova prva dva dana, onako, nije onako kako je to Čuperak zamislio, ali nije ni to smetalo i ovo ima neke svoje draže. Krajina i ljepote Krajine i uopšte atmosfera ovdje je nestvarno lijepa, tako da mislim da ako, nadam se da će prepoznati, nadam se da će prepoznati kolika je vrijednost ovog prostora i ovog festivala. U takmičarskom dijelu programa Bihaćkog Avantura Film Festivala bilo je 20 filmova koji su se borili za nagradu. Nagrada za najbolji kratki igrani film dodijeljena je filmu Sreća, čiji je režiser Nedim Karalić. A Grand Prix festivala, Unsku sirenu, dobio je Srđan Šarenac za film Bugarski san. Prije svega želim da se zahvalim cijeloj ekipi festivala koja je uradila nadljudske napore da se organizuje ovaj festival, što je dovela pregršt sjajnih filmova i što je meni zapravo pokazala Bihać i ovaj dio krajine koji je prelijep. Ja nikad ranije nisam bio u Bihaću i da zapravo me nisu pozvali, ne bih ni vidio ovu ljepotu ovdje. Ovo je prva nagrada za ovaj film. Nije moja prva nagrada, ali je onaj za ovaj, konkretno ovaj film prva nagrada, stvarno sam presretan i drago mi je što je to u Bosni i Hercegovini i što je to u Bihaću. Iako je bilo planirano da se na ovogodišnjem filmskom festivalu sve projekcije prikazuju na otvorenom, zbog lošeg vremena neki filmovi su prikazivani u Bihaćkom kulturnom centru. Međutim, bolje vremenske prilike su dozvolile da u Bihaću prvi put bude organizirana drive-in i open-air projekcija. To je bilo jako prijatno i ugodno. I poslije te kiše mnogo ljudi je izašlo, došlo je autom, opet je tražilo da izađe vani da udahnu malo svježeg vazduha ozona poslije kiše. Na samom zatvaranju festivala upriličena je i specijalna projekcija koja se, prema riječima članova direkcije festivala, realizirala prvi put u svijetu. A to je projekcija koja se mogla gledati iz čamaca sa rijeke Une, gdje su gledaoci sami mogli kreirati svoj ugođaj. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen, na kraju još jednom vijesti dana. U Bosni i Hercegovini 141 osoba zaražena koronavirusom, 2 umrle. Novalić sazvao hitan sastanak s kantonalnim premijerima. Broj oboljelih od koronavirusa u svijetu premašio 20 miliona. Nasilni protesti u Bjelorusiji nakon reizbora Lukašenka za predsjednika.